Dobro što nisu godinama uspevali, lideri opozicije uspeli su za jedno veče, ujedinili su se, bar po pitanju odbrane izbornih rezultata. Kao nekada na jesen 2000-te u sedište DSS-a pristigli su prvi ljudi demokrata, LDP-a, a sada i lider pokreta Dosta je bilo. Kažu, neće dozvoliti postizborni politički inženjering, koji bi ih, iako su liste prešle 5%, ostavio ispod cenzusa. Nepotrebno se podigla jedna politička tenzija sa izbornim rezultatima koje je saopštila Srpska napredna stranka, a koji su se, kao što ste videli, ispostavilo se razlikovali od svih drugih izbornih učesnika, računajući i Srpsku radikalnu stranku i Socijalističku partiju Srbije i ove četiri izborne opozicione liste, čiji su rezultati, dakle, svi bili identični. Iz Republičke izborne komisije su rekli da će opozicionim partijama omogućiti potpuni uvid u sve rezultate. Daćemo im prostoriju koju će moći da gledaju i džakove i izvode iz biračkih spiskova i zapisnike o radu biračkog odbora. Odredit ćemo nekoliko radnika iz Narodne skupštine, službenika koji će dežurati. Znači, čim dobijemo taj zahtev, mi ćemo im izaći u susret. Lideri koalicije Dveri DSS kažu da veruju u rad RIK-a, navodeći da im je već sinoć omogućen razgovor i pregled dela materijala, ali dodaju da postoji ozbiljna sumnja da se na dan izbora varalo na samom glasanju, kao i da izbori nisu održani u demokratskoj atmosferi. Znate, ima narodna poslovica: koga su zmije ujedale, taj se i guštera plaši. Količina ruženja, uvreda, insinuacija, medijske blokade za određene stranke koalicije. Rašković Ivić je zaključila da će opozicione stranke na osnovu pravnog tima koji je osnovan sarađivati na izmeni izbornog zakona.